Pa kada govorite o privredi i preduzetništvu u Srbiji, treba da krenete od početka. To je na koji način se država odnosi prema njima. I najavljivali ste raznorazne olakšice, zakonske i svakojake olakšice za naše privrednike u Srbiji, domaće preduzetnike, da će oni dobiti bolji tretman od stranaca, da će se razvijati domaća privreda. Nažalost, sve je to ostalo u vašim ružičastim medijima i vašim tabloidima. U praksi je nešto sasvim drugo. Stoga danas ne treba da vas čudi situacija što u BDP u Srbiji naša domaća preduzeća učestvuju sa svega 30%, dok je prosjek u Evropi 60%, u razvijenim zemljama Skandinavije to ide i do 70%. Naravno, u Srbiji se to neće desiti sa ovakvom pogubnom ekonomskom politikom, jer vama privredna društva u Srbiji i naši preduzetnici služe samo onda kad treba da im ode poreska inspekcija i da ih teroriše i da im naplati ono što je zacrtano da treba na određenoj teritoriji filijale poreske uprave da se ubere, kako bi se slilo u budžet Republike Srbije, da vi posle te novce trošite kako vama padne na pamet. I poreski postupak je važan, zato što poreske inspekcije se ponašaju kao haračlije, zato što ih vi na to terate. Terate te ljude da idu i da reketiraju privrednike u Srbiji, da niko ne sme da kaže jednu jedinu reč. Pa ima primjera gde idu u kampanju. Poreski inspektori skupljaju sigurne glasove za Srpsku naprednu stranku pod pretnjama da će privrednicima donositi rešenja, kažnjavati ih i tako dalje. Nema preventive, nema upozorenja pod vašom autokratskom vladavinom, nego odmah po džepu, kao što uzimate pare od građana Srbije, penzionera, vojnika, poljoprivrednika, zdravstvenih radnika, radnika u obrazovanju, tako uzimate i od privrednika u Srbiji. I oni su za vas takođe žrtva, meta koje trebate da pljačkate kao što ih pljačkate zadnjih 7 godina. Da nije tako, uradili biste bar nešto što ste obećavali u proteklom periodu. Od svega toga vi ste promenili 4 ili 5 ministara privrede. Svaki od njih je u prvi plan stavljao strance. Strancima dajete desetine hiljada evra za otvoreno radno mesto pletača kablova, gde se plata daje u iznosu od 25 hiljada dinara do maksimalno 30, i mislite da ćete na taj način pokrenuti privredu Srbije. Pa naravno da nećete. Zato i jesmo na začelju, dok se ceo svet razvijao u proteklih 5 godina sa 23% kumulativno, Srbija se razvila sa 5% BDP-a. To je rezultat vaše ekonomske...